Ovo je prvi međunarodni turnir koji organizuje pripadnici specijalne turističke jedinice, odnosno klub boračkih vještina SAJ iz Beograda. Takmičenje će se držati u školi policije u Sremskoj Kamenici. Na ovom turniru nastupit će oko 30 klubova iz cele teritorije bivše SFRJ, znači iz 6 država. Najviše će nastupiti pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u starijim kategorijama juniora i seniora iz svih tih država i pripadnici vojske navedenih država. Međutim, u mlađim kategorijama otvoren je turnir, nastupaju takmičari iz svih klubova civilstva. Naš klub će se odazvati ovom pozivu, učestvovati na ovom turniru. Mi ćemo nastupiti sa 22 takmičara iz našeg kluba. Mislim da sada, kako sam organizator informisan, na pored nas najveći učešće će uzeti Rudovičica, klub Vojvodine iz Novog Sada i mi zavisno ćemo biti najbrojniji. Na ovom takmičenju najviše vodimo mlađe kategorije, to su Poletaraca, Pionira, Nada i Kadete. Međutim, u seniorskim kategorijama nastupaće naša prva ekipa koji se takmiče u međunarodnim ligama, u Jadranskoj ligi i Ligi Europe. Raspoloženje je odlično i dobra fizička pripremljenost kod svih takmičara. Svi smo imali trening pred ovo takmičenje. Raspoloženje je dobro, deca su spremna za to. Ovo je zadnji turnir ove godine u kome ćemo mi nastupati i nadam se jednom velikom uspjehu, pogotovo naših mlađih takmičara, zato što je posle Skoplja Opena u Makedoniji turnir gdje očekujemo da naše mlade snage na međunarodnom turniru uzmu veće učešće i dobar plasman, jer ipak sva ta međunarodna takmičenja se boduju na evropskoj toj listi, tako da će kod naš klub imati nove bodove u rangiranju kako u Jadranskoj, tako i u Evropskoj ligi.